U posljednjem kvartalu 2020. godine ono što je možda obeležilo rad inspekcije rada jeste konstantne zajedničke kontrole sa kolegama, pre svega iz sanitarne inspekcije, na primjeni poštovanja mera iz oblasti bezbednosti zdravlja na radu, odnosno konkretno primjene mera za COVID-19 i sve što zakon primenjuje, odnosno obavezuje poslodavce da primenjuje. Ono što je, bar u delu našem, interesantno je da nismo primetili veliki broj poslodavaca koji krše ove mere. Naravno, bilo je i onih koji krše, protiv njih smo podnosili prekršene prijave, ali mahom su svi poslodavci, a i zaposleni kod njih, kada smo bili u nadzorima, nosili zaštitne maske, držali određene distance koje su propisane, tako da u tom delu nije bilo nekih velikih nepravilnosti. Ono što jeste možda karakteristično je da je u ovom periodu bilo određenog broja radnika na crno, 11 lica smo zatekli na crno, mahom je to bilo u ugostiteljskim objektima i u trgovinama. Od 273 nadzora, 11 lica je na crno, svih 11 je nakon naših nadzora zaključilo ugovor o radu i prijavljeni su na obavezno socijalno osiguranje. Podneli smo ukupno 12 prekršenih prijava iz oblasti radnih odnosa, 7 prekršenih prijava i 5 prekršenih prijava iz bezbednosti zdravlja na radu. U ovom periodu, oktobar, novembar, decembar, imali smo dve lakše povrede radnika, nije bilo težih povreda i smrtnih povreda.